16 ugovora o dodjeli ukupno 9 miliona i 700.000 dinara za sufinansiranje troškova nabavke priključne mehanizacije, mašina i opreme uručeno je danas u pokrajinskoj vladi vojvođanskim poljoprivrednicima koji se bave organskom proizvodnjom. Cilj je, prema rečima pomoćnice pokrajinskog sekretara za poljoprivredu, da u Vojvodini bude povećana ukupna površina na kojoj se uzgajaju organski proizvodi, kao i broj proizvođača sertifikovanih za organsku proizvodnju. U Republici Srbiji je 21.000 hektara obradivog poljoprivrednog zemljišta u sistemu organske proizvodnje i registrovano je nešto više od 6.000 sertifikovanih organskih proizvođača u Srbiji. Ako govorimo o Vojvodini, nešto više od 8.000 hektara poljoprivrednog zemljišta se nalazi u sistemu organske proizvodnje. Radna grupa za unapređenje organske proizvodnje u Vojvodini, koju je resorni sekretarijat formirao početkom prošle godine, donela je osnovne smernice i mere koje su implementirane u konkursu po osnovu kojeg su danas uručeni ugovori, navela je Petrović. Jedna od osnovnih stvari koje smo napredili ove godine jeste da je povećan stepen procenat povrata, a to je ove godine 80% od ukupne investicije. Takođe, maksimalan iznos je 800.000 dinara po ovom konkursu. Ono što bih još naglasila je da ove godine ukupan iznos za ovu meru je uvećan na 12 miliona dinara. Među potpisnicima ugovora je i Vladimir Vozar iz Kisača, koji se organskom proizvodnjom bavi duže od 30 godina. Bavim se još uvek na 14 hektara, počeli smo od pola hektara, stigli smo, proširio bi više, ali nema radne snage, ali probat ćemo bar žitarice da proširimo više. Ovo 800.000 sam dobio, tu je oko 60%, jer ja sam malo skuplju mašinu, pa nisam dobio maksimum, ali dobro, ja zadovoljan sa time, šta da se radi. Plug je prevrtač, samo što sam hteo što kvalitetniji, pa tu je problem, zato što mi dosta biljnih ostataka imamo i hoću što kvalitetnije da obradim zemlju. Petrović je navela da je u poslednjih 6 godina pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu putem ove mere podrške organskim proizvođačima usmerio nešto više od 45 miliona dinara, a zajedno sa ulaganjem proizvođača ukupne investicije iznose više od 78 miliona.